Pozdrav, zovem se Sede Fema Soken, dolazim iz Mostara. Ne idem još u glazbenu školu, ali učim svirati klavir privatno. Ovo je video za 23. otvoreno federalno natjecanje za predkategoriju klavir. Dobar dan, zovem se Bojan Strahić, učenik sam prvog razreda osnovne muzičke škole i Vijeća Sarajevo. Ovo je video za 23. federalno takmičenje u prvoj kategoriji klavir.
političke škole iz Sarajeva. Ovo je snimak za 23. federalno takmičenje. Kategorija 3. Klavir.
Thank you.
sam Ilhana Rahić, učenik 6. razreda osnovne muzičke škole Lidža Sarajevo. Ovo je snimak za 23. federalno takmičenje, kategorija 6 disciplina klavir. Thank you.
Ja sam Ivan Sušac, pohađam šesti razred glazbene škole Široki Brijeg. Ovo je video za 23. otvoreno federalno natjecanje u šestoj kategoriji klavir.
A